A što ne, a sve one koje treba da hapsi. Negiraj sve što je srpsko, negiraj žrtve naše. Allahu, dragi, milosti, ojadu zabavi i Milorada Dodika i Republiku Srpsku i svakoga. Allahu, kogod slijedi politiku Karadžića. Allahu, Đalešanuhu, tvoja kazna, tvoja kazna, skrši i Jarabi, Milorada Dodika, Ivanića, Dušanku Majkić, Čubrilovića i svu skupštinu genocidne tvorevine Srpske republike, da je Allahu krikovi naše je najmiliji, da je Allahu krikovi lica djece Crnoga vrha Srebrenice grobnica stignu ešedan dan. Svi učestvovali da se napravi rat u Bosni i sa strani oni, svi koji su učestvovali da se napravi rat u Bosni i u bivšoj Jugoslaviji. Amin. Amin. Pazite se malo. Kreći, kreći Kamila, nemoj. To je povrijedio. Nemojte sad da David, koga ne daj Bože guma upatla, nemojte ići. Nakon monstruozne dvodnevne provokacije kojom je nekažnjeno u centru Sarajeva Republika Srpska predstavljena kao velika masovna grobnica, internet portali i društvene mreže preplavljene su bizarnim performansom sa komemoracije u Potočarima. Tamo je predstavnik udruženja iz Srebrenice Adel Šabanović molio Allaha da kazni Republiku Srpsku i njene političke zvaničnike. Ja sam ubijeđen da će do nekog pomirenja doći samo onda kada Bakir Izetbegović kaže svom narodu, moj otac je bio pod istragom Haškog tribunala, da kaže svom narodu, ako se dokaže da su markale rezultat ubijanja vlastitog naroda i da se izvine vlastitom narodu zbog toga, onda imam pomirenje.